Da li je ovo početak kraja kinematografije kakvu poznajemo? Italijanski producent Andrea Jervolino odlučio je da snimi film u kojem ni reditelj, ni glumci nisu ljudi. Njegov novi projekat Sweet Idleness režirat će sistem Fellini AI, dok će glumačku postavu da čine digitalne replike stvorenih likova. Fellini AI razvijen je u okviru Andrea Jervolino Company AI i osmišljen je da oživi poetski i sanjivi stil evropske kinematografije. Radnja filma smeštena je u budućnost u kojoj samo 1% čovečanstva još radi, dok ostatak populacije uživa u dokolici koju omogućavaju mašine. Digitalne verzije glumaca nastaju kroz saradnju sa Jervolino Actor Plus agencijom koja koristi stvarne likove kao osnovu za virtualne kopije. Ovaj eksperiment dolazi u trenutku kada su glumci širom sveta jasno poručili da ne žele da se njihov glas i lik koriste za obučavanje veštačke inteligencije. Ipak, tehnologija sve brže menja granice. Fellini AI nije usamljen. Već su predstavljeni prvi AI glumci, a filmovi, kreirani isključivo pomoću veštačke inteligencije, osvajaju nagrade. Iako autori projekta tvrde da cilj nije zamena tradicionalne umetnosti, već spajanje ljudske osetljivosti i AI mogućnosti, mnogi strahuju da bi ovakav trend mogao da redefiniše čitavu filmsku industriju. Ako film dođe u bioskope u februaru 2026. gledaoci će prvi put iskusiti kako izgleda umetničko delo u kojem ljudska ruka gotovo da nije učestvovala. Ovo otvara važno pitanje. Da li će budućnost filma pripadati ljudskoj kreativnosti ili će je preuzeti algoritam?